Najbolji studenti završnih godina fakulteta u Srbiji mogu do 16. juna da se prijave za besplatno putovanje po Evropi koje će se održati u julu. Studenti će prvo obići Berlin i tu će se 3 dana družiti sa ostalim učesnicima iz regiona. Nakon toga sami će birati svoje destinacije. Projekat Putujmo u Evropu organizuje 13. godinu za redom Evropski pokret u Srbiji, Fondacija Robert Boš i Balkanski fond za demokratiju. Više o tome reći će nam Maša Živinović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ko može da se prijavi za konkurs? Dakle, nije samo reč o studentima završnih godina, već... To su studenti završnih godina, bilo osnovnih, bilo master studije i apsolventi i svi mlađi od 26 godina. Da li postoje neki posebni kriterijumi koji moraju da se ispune? Naravno, pošto je konkurs za najbolje studente, mi zaista tražimo najbolje i to su studenti sa prosekom iznad 8,5 koji imaju znanje stranog jezika, a prednost ćemo dati studentima koji nisu imali prilike da putuju po Evropi i koji su slabijeg materijalnog stanja. Zato što je sve za čitav put, čitav projekat obezbeđena su sredstva, je li tako? Pa, delimično. Mi dodeljujemo Interrail kartu koja važi 22 dana za sve železnice u Evropi, džeparac izvestan i međunarodno putno osiguranje. Dobro, oni znači treba da obezbede smeštaj i novac za smeštaj i naravno sve ono što njima privatno treba, što im je neophodno. Dakle, rekli smo prvo se putuje u Berlin, 3 dana, družit će se sa studentima iz regiona. Tako je, ovaj projekat se sprovodi u regionu, tako da naša domaćin u Berlinu, Fondacija Robert Boš, tamo priprema program za sve naše studente i njihove vršnjake. Upoznaju Berlin, upoznaju se međusobno, imaju razne radionice i debate i nakon ta 3 dana oni su slobodni da sednu na voz koji žele i odu gde god žele. Dakle, izbor je na njima gde hoće da putuju, sa kim hoće da putuju i tome slično. Dobro, do kada je rok za prijavljivanje i kako to sve može da se uradi? 16. jun je posljednji dan našeg konkursa. Sve informacije, uključujući formular koji je potrebno popuniti, nalaze se na našem sajtu putujmoevropu.org i tamo također imaju detaljna uputstva šta je sve od dokumentacije potrebno da prikupe. Dobro, i kada će dobiti potvrdu ili ne? Imamo 2 kruga, tako da nakon obrade njihovih podataka i rangiranja prvo ćemo odabrati 70 studenta i studentkinja koji će doći na intervju kod nas, a 1. jula ćemo imati konačnu listu od 50 studenta koji putuju. Dakle, 50 studenta putuje na ovom projektu. Šta će svi studenti koji budu na listi dobiti za putovanje? Evo, vi ste to i napomenuli, neke karta je obezbeđena i neki džeparac. Deo džeparca, da, to je iznos od 200 evra na platnim karticama Raiffeisen banke našeg partnera, kao i međunarodno putno osiguranje Unika osiguranje. Dobro, kažu prema nekom istraživanju 35% građana Srbije nikada nije ni putovalo u Evropu, a da je procenat mladih koji uopšte ne putuju oko 15% i to uglavnom zbog lošeg materijalnog stanja. Vi im obezbeđujete u svakom slučaju, zato ste i rekli, najbolji studenti koji uglavnom nisu odlazili u neke od zemalja u Evropi. Tako je, to su podaci koje smo dobili istraživanjem koje smo obavili na opštem uzorku i to je dakle 1/3 građana Srbije nikad nije prešlo granicu, a mladi, hvala Bogu, nešto više putuju, imaju želju da putuju, međutim često se dešava da to nisu u mogućnosti upravo zbog novca. I sve ovo, čitav konkurs, odnosi se i za studente državnih i privatnih univerziteta bez razlike. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovog jutra. Hvala vam. Srećan put, naravno, svima koji budu putovali.